Politička situacija nakon odluke Ustavnog suda o knjiženju vojne imovine i podrške NATO-a toj odluci sve se više komplikuje. Dok je za SDA Bosna i Hercegovina već u NATO-u, a za SDS kao i za SDA referendum o tom pitanju nepotreban, predsjednik Srpske Milorad Dodik izričit je, građani o tome treba da se izjasne, pa makar njihov stav o ulasku u NATO bio i pozitivan. Iz Ujedinjene Srpske poručili su da će se odazvati pozivu predsjednika i da partije iz Srpske treba da donesu zajednički stav. Stav građana o saradnji sa NATO-om je neophodan, makar se izjasnili da žele da se Bosna i Hercegovina pridruži tom savezu, kaže predsjednik Srpske Milorad Dodik. Stav predsjednika SDS-a Vukote Govedarice da je referendum o tom pitanju nepotreban i da uvlači Srpsku u konflikt, Dodik smatra jasnim pokazateljom da Govedarica vodi politiku servilnosti Sarajevu, NATO-u i strancima. Očigledno da je čekao da SDA kaže svoj stav kako bi on mogao da se ravna po tom. A žalosno je da oni koji pretenduju da vode narod imaju tako neutemeljeno promišljanje o političkim stvarima. Dakle, radi se o sljedećem. Ovdje se radi o imovini koju se pokušava oteti. Radi se o pravosuđu koje je nelegalno i ne donosi odluke. A SDA je kasno juče u saopštenju navela da je Bosna i Hercegovina već aplicirala za članstvo u NATO-u i to uz saglasnost svih u Bosni i Hercegovini, uključujući i Dodika i njegove kadrove. BiH će postati članica NATO saveza bez obzira na to što o tome u ovom trenutku mislio Dodik. To od njega ne zavisi. Posebno su nedopustivi bilo kakvi entitetski referendumi, jer je pristup NATO-a prvorazredno državno pitanje, a nikako entitetsko. Nedugo nakon toga izašla je i pisana izjava Vukote Govedarice u kome ističe da ako već insistira na referendumu, Dodik treba da sazove posebnu sjednicu Narodne skupštine da ona donese konačnu odluku. Za Govedaricu referendum je nepotreban. Ako je riječ o nepromišljenoj izjavi, onda Dodik treba da zna da je referendum o NATO uvlačenje Republike Srpske u bespotreban konflikt, imajući u vidu da je Srbija definisala vojnu neutralnost koja ujedno treba da po ovom pitanju bude orijentir za Republiku Srpsku. O referendumu o ulasku u NATO oglasilo se i Udruženje Zavetnici iz Srbije. Podržavaju da se građani Srpske o tome izjasne, ali traže da to isto urade i građani Srbije, ne bi li se konačno zauzeo zvaničan stav o tom pitanju.